Infrastruktura Železnice Srbije završila je 24. juna rekonstrukciju 4 tunela na pruzi Ruma-Šabac-Zvornik, koji se nalaze na deonici Donja Borina-Mali Zvornik. Radovi su počeli 15. aprila ove godine i trajali su 69 dana. U okviru rekonstrukcije urađena je popravka tunelske obzide, postavljena armaturna mreža i sanirani oštećeni delovi tunela. Infrastruktura Železnice Srbije je na ovaj način nastavila rekonstrukciju pruge prema Republici Srpskoj nakon što je prošle godine obnovila 53 km pruge na relaciji Ruma-Šabac-Brasina i na taj način stvorila uslove da se posle punih 13 godina ponovo uspostavi redovan putnički železnički saobraćaj između Šapca i Loznice. Čitava ova pruga, uključujući 4 tunela, decenijama nije bila rekonstruisana i pre sanacije bila je u izuzetno lošem stanju. Pre završetka radova u 4 tunela kod Donje Borine, Infrastruktura Železnice Srbije već je rekonstruisala još 4 tunela između Kraljeva i Raške. U toku je rekonstrukcija još 4 tunela između Bora i Majdanpeka, kao i 15 tunela na Šarganskoj osmici, pa će tako Infrastruktura Železnice Srbije u ovoj godini rekonstruisati ukupno 27 železničkih tunela u Srbiji.